Komisija u posljednjem izvještaju preporučila je Crnoj Gori veću angažovanost u sprovođenju nacionalne strategije za upravljanje otpadom. Toga su svjesni i u državi. Koliko ćemo brzo do rješenja, možda najbolje pokazuje činjenica da je Crna Gora tražila da se usaglašavanje sa određenim evropskim direktivama odloži za 10 godina. Iako proizvodimo sve više otpada, u svijetu se veći dio reciklira ili pretvara u đubrivo, a sve manje šalje na deponiju. Crna Gora, nažalost, još je na početku, jer recikliramo svega 3% otpada. Što se tiče oblasti upravljanja otpadom, da kažemo sigurno da u ministarstvu, a sigurno da građani Crne Gore nisu zadovoljni kakvo je stanje u ovoj oblasti, ali opet kažem, mi sve radimo da to stanje bude bolje. Upravljanje otpadom jedan je od uslova za ulazak u Evropsku uniju, koja će, kako joj budemo bliži, zahtijevati da recikliramo makar polovinu. Trenutno nam je to ipak daleko, jer država još razmatra kojim putem da krene. Otpad ne bi trebao da bude problem. Otpad je resurs koji se može iskoristiti najbolje moguće kroz proces cirkularne ekonomije, odnosno to je proces koji podrazumijeva da se otpad vraća ponovo u proces proizvodnje. Veći dio posla je na lokalnim upravama koje do kraja godine moraju uskladiti svoje planove sa državnim. Mi smo kao lokalna uprava našli jednu eksperimentalnu ulicu od 25 domaćinstava koje će učestvovati u ovom projektu i pokušat ćemo da vidimo na konkretnom primjeru kako će sve to da izgleda. No koliko će to koštati građane? Kad imate neku kvalitetnu infrastrukturu, sigurno da će to sa jedne strane građane koštati. Ali s druge strane otvorit će se nova radna mjesta. Jedan od modela upravljanja otpadom ponudila je firma Tehnix iz Hrvatske. Totalna reciklaža, znači da sad više otpad nije neki problem, otpad je sirovina iz koje se dobija 10 raznih proizvoda i ti svi proizvodi se pakuju po evropskim standardima i oni se prodaju na berzi. Ja mislim da je to moguće raditi za 2 godine, kompletno. Za Crnu Goru bez brige. Isto tako mogli bismo tu ostvariti, rekao sam, 1000 radnih mjesta, gotovo 50 miliona evra izvoza za sekundarne sirovine. Koliko ćemo brzo do rješenja, možda najbolje pokazuje to što je Crna Gora tražila da se usaglašavanje sa određenim evropskim direktivama ipak odloži do 2027. godine.